Dame i gospodo, uvaženi gosti, dragi prijatelji, drage kolege. Čast mi je što sam danas ovdje u ime opštine koja je prepoznata kao jedan od simbola slobodarske i demokratske Crne Gore. S ponosom ističem da smo mi kao narod bili učesnici svih oslobodilačkih pokreta vjekovima unazad, da su naši preci dali svoje živote za ideale kako Crne Gore, tako i naše zete. Autentičnost ovog kraja ogleda se ne samo u čojstvu, junaštvu i čuvanju tradicije ovog podneblja, već i u ljepoti svih oblika koje odolijevaju zubu vremena, zadržavajući vjerodostojnost izvornog, ukrštenog sa elementima modernog doba i potrebama savremenog čovjeka za udobniji i ljepši život. Novo doba daje nam nove mogućnosti, ali i zadatke kojima smo se obavezali prema svom narodu, prema našim sugrađanima, da ćemo zajedno izgraditi jednu bolju i ljepšu zetu za budućnost novih naraštaja. Svako rješenje bilo kojeg problema sa kojima se suočavaju naši sugrađani nama predstavlja ohrabrenje i daje podsticaj da putem kojim idemo koračamo sigurnim korakom i temeljno gradimo zajedničku budućnost. Želim istaći da su kapitalni projekti započeti u 2019. godini uspješno realizovani ili je njihova realizacija u toku, da smo zajedničkim naporima ispunili ono što smo najavili u godini koja je iza nas. Riječ je o projektima koji su od nemjerljivog značaja kako za nas koji stojimo ispred uprave opštine, tako i za stanovništvo sa ovog područja. Zeta je postala bogatija za još jednu savremenu javnu ustanovu, a to je Srednja mješovita škola Golubovci, koja je svoja vrata otvorila učenicima 4. septembra u godini koja je za nama. Uporedo završili smo saobraćajnicu koja povezuje ovaj objekat sa glavnim putnim pravcem Golubovci-Mataguži, ukupne dužine 250 metara u vrijednosti 236.000 eura. Sa radom je počeo i Centar za pružanje usluga iz oblasti socijalne i dječje zaštite, licenciran od strane Ministarstva rada i socijalnog staranja. U ovom objektu je zbrinuta najranjivija kategorija našeg društva koja će kroz edukaciju, igru, druženje i ostale aktivnosti razvijati svoje najbolje vještine. Na izgradnji vodovodne infrastrukture u 2019. se intenzivno radilo. 12. decembra protekle godine otvorili smo i pustili u rad vodovodnu mrežu u Berislavcima i na taj način riješili problem vodosnadbijevanja za oko 150 domaćinstava sa ovog područja. Vrijednost investicije je iznosila 176.000 eura, od čega iz budžeta opštine 100.000, dok je preostali dio uložila vlada Crne Gore. Uprava javnih radova je raspisala tender za izgradnju primarne vodovodne mreže za naselje Ponari u iznosu od 80.000 eura, dok će gradsko preduzeće vodovod i kanalizacija u prvoj polovini 2020. raspisati tender za izgradnju sekundarne mreže za ovo naselje, kao i za 5 km mreže za Golubovce. Kontinuirano radimo na izgradnji saobraćajnice Golubovci-Mataguži. U 2019. i početkom ove godine uloženo je oko 600.000 eura u rekonstrukciju dijela ovog puta. Nastavak radova na ovoj saobraćajnici planiran je u prvoj polovini ove godine, za koji je iz budžeta izdvojeno 1,1 milion eura. Još jedan u nizu kapitalnih projekata jeste izgradnja centralne kapele u Golubovcima, za koju je tender završen 23. januara ove godine. Procijenjena vrijednost iznosi 500.000 eura i u toku je izbor najpovoljnijeg ponuđača. Također, planirali smo izradu projekta saobraćajnice do centralne kapele, čime bi zaokružili ovo poglavlje. Tokom ove godine uradit ćemo i projekat dnevnog boravka za stara lica, površine oko 200 metara kvadratnih sa svim pratećim sadržajima. Uradit ćemo i glavni projekat trga u Anovima,
površine 2000 metara kvadratnih, za koji je u 2019. godini urađeno idejno rješenje. Poštovani prijatelji, u narednom periodu čeka nas još puno posla i puno izazova na koje smo mi spremni odgovoriti i u hodu djelovati na način na koji najbolje znamo i umijemo, ne samo kao funkcioneri, kao predstavnici uprave opštine Golubovci, već na prvom mjestu kao ljudi koji su ponikli iz ovih krajeva i sa ove zemlje. Da pokažemo sklad, da kao rođaci, prijatelji, komšije, takvim obhođenjem jednih prema drugima složno dokažemo da je Zeta opstala kao čuvar tradicionalnih vrijednosti, dostojanstva i svega onog po čemu je uvijek bila prepoznata i priznata. Kroz institucije, obrazovanje, edukaciju, infrastrukturu, poljoprivredu, zdravstvo, očuvanje životne sredine, brigu o svakom građaninu pojedinačno, bez obzira na bilo koju različitost, daćemo svoj doprinos i podršku svima, a sve to ujedinjeno za našu ljepšu budućnost. Na samom kraju, još jednom želim da čestitam ovaj praznik svim stanovnicima Zete. U njihovo ime, u ime opštine u okviru glavnog grada Golubovci, kao i svoje lično ime, svima vam se srdačno zahvaljujem što ste nam ukazali poštovanje i izdvojili vrijeme kako bi danas svi zajedno bili dio ovog značajnog datuma. Posebne čestitke upućujem ovogodišnjim laureatima koji će danas primiti javna priznanja opštine. Hvala.